rođendana ovdje, Kolarčeva ulica. Ovdje su bili sukobi 90-ih, evo ponovo ovdje. Protesti. Palato Albanije. Zašto požurujete? Gdje se ide? Pa vrhovno, a mislim... Na Slaviju se ide. Znaš, se ide na Slaviju? Ne. Ne? Kolarčeva ulica, evo, protestanti prolaze ovdje. Blokiran je centar Beograda. Posle napada na rektora u Nišu.